Dragi prijatelji, danas ću vam se moći predstaviti zajedno sa svojim učenicima, komunitašima. Prvo počinjemo moj učenik Mohamed i kolega Husnija. Pa uživajte, ja ne idu govorom. Kruta ne sve piše, valja li muziku ne govori, jel tako? Thank you.
Ja sam Ahmet Skenderović, dolazim iz Bihaća, sviram harmoniku 4 mjeseca i učenik sam nastavnik sa Nalselnog. Danas ćemo vam svirati sa Dalin Kuteb Mike Misle. Thank you.
Dobar dan, ja sam. Dobar dan, ja se zovem Mars Duranović, dolazim iz grada Bihaća, svirajući na klarku s nama. Ješko, vahar mora propade uzeti. Ja sam Ovo Đuš Daš, imam 10 godina, dolazim iz Bihaća.
pjevači danas ćemo svirati sa Dalijom Kubenom. Thank you.
Jutros mi ruža procvetala. Ovo je moj učenik Hamza Šušnjan, svira, on je skoro počeo, ali išao u osnovnu muzičku. Pa evo, malo je počeo i srce. Samo nekaj, moj bravo.
svaki nastavak.
Sigurno nigdje nema.